Jedan od najtežih problema srpske ekonomije svakako su monopoli. Oni razaraju tkivo srpske ekonomije i privrede, a najopasniji su svakako finansijski monopoli, bankarski monopoli, tačnije oligopoli koji se pretvaraju polako u kartelizaciju finansijskog tržišta. Dakle, ova ustanova iza nas, Narodna banka Srbije, umjesto kao sve centralne banke normalnih država, da je reagovala na te monopole, ona ih je pustila, došlo je do teškog dolivanja novca iz realne ekonomije u bankarski sektor, tako da smo ostajali bez novca i ostajemo uvijek samo zbog nerada Narodne banke Srbije. Banke mi ne krivimo, banke, naravno svaka banka, svaki preduzetnik želi da stvori monopolski položaj, to je idealna pozicija za bilo kog preduzetnika pa i bankara, ali Narodna banka Srbije mora da reaguje i mi tražimo i mi ćemo u stvari uraditi kad dođemo na vlast, da se ispita rad banaka, da se kontroliše njihov rad, naravno u okvirima zakona naših. Mi sumnjamo da se novac izvlači iz zemlje putem kupovine deviza kroz odmenu kursa dinara. Mi mislimo da je poreski organi također moraju da reaguju. Više je načina da izvlačenje novca iz Srbije,